Bog nam progovara po svojoj riječi. Biblija je Božja riječ. Divne su Božje riječi. Daju nam snagu, svjetlo, utjehu, mir, radost. Pružaju nam ljubav. Ohrabrimo se slušajući ove biblijske stihove. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne obaziri se plaho, jer ja sam Bog tvoj. Ja te krijepim i pomažem ti. Podupirem te pobjedničkom desnicom. Jer ja znam namisli, što sam ih ja s vama namislio, riče Gospodnja, namisli mira, a ne zla, da vam dadnem budućnost i nadu. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, dajem vam ga, ali ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje vaše srce i neka se ne straši. Nisam li ti zapovjedio, odvaži se i budi hrabar, ne boj se i ne strahuj, jer kuda god pođeš, s tobom je Jahve, Bog tvoj. Jahve mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Jahve je štit života moga, pred kime da strepim? Što ćemo dakle na to reći? Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Znamo pak da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, s onima koji su odlukom njegovom pozvani. Sva radost tvoja neka bude Jahve, on će ispuniti želje tvoga srca. Hrabro samo, ja sam, ne bojte se. Sve mogu u onome koji me jača.